Svesni da pripadaju rizičnoj kategoriji, a u svojoj zemlji nisu mogli da se vakcinišu po prioritetu, medijski radnici iz Tuzle su neizmjerno zahvalni vladi Srbije koja je omogućila besplatno vakcinisanje za sve građane Bosne i Hercegovine. Novinari u Federaciji Bosne i Hercegovine, generalno medijski radnici, nisu prepoznati kao prioriteti i zbog toga smo se odlučili doći ovdje u Srbiju, u Banju Koviljaču i vakcinisati se jer smo svjesni da je to zapravo jedini način da pobjedimo virus korona. 24 sata od ideje do realizacije, što bi rekli, i zapravo smo potvrdili da smo jedni drugima najpriči u dobru i zlu, što bi naš narod rekao. Jako nam znači podrška i prilika koju smo dobili da se imunizujemo, da zaštitimo lične živote, ali i živote svih onih koji su s nama u svakodnevnom susretu i kontaktu. Tuzlake koji su došli u Banju Koviljaču, medicinski timovi Doma zdravlja su vakcinisali Pfizerovom vakcinom. Sve se odvija brzo i organizovano. Nakon odluke predsjednika Aleksandra Vučića, praktično samo za 4 dana više od 2.500 građana Bosne i Hercegovine je vakcinisano samo na vakcinom punktu u Loznici. Naravno, svoje pravo svi građani Bosne i Hercegovine, ali i Severne Makedonije mogu ostvariti na svim vakcinim punktovima, kako Mačvanskog okruga, tako i Republike Srbije. I to je samo još jedan od načina da Srbija pokaže šta znači regionalna solidarnost. Jako važna poruka je i naravno za naše građane, ali i za građane iz regiona da dođu na vakcinne punktove, da se vakcinišu. Brojke su značajno bolje. COVID bolnice se prazne, na Mačvanskom okrugu su svedene bukvalno na kapacitete infektivnih odeljenja. U Loznicu na vakcinalni punkt dolaze pojedinci, ali i kolektivi koji žele da što pre zaštite svoje zaposlene. Oni treba da nas pozovu, oni moraju da zovu dom zdravlja i moraju na neki način da nam se najave, da bi mi obezbedili vakcine. Vakcina obezveđujemo preko Zavoda za javno zdravlje Šabac, jer mi ne možemo da znamo u današnjem danu koliko će doći. Ima ljudi nezakazani koji dolaze kod nas, koji su naši građani Loznice sa naše teritorije. Znači da zovu nas ili e-upravo ili bilo koga, samo da mi imamo spisak ljudi koji će doći da bi mogli na neki način da se mi organizujemo. Posljednjih nekoliko dana primetan je frekventniji saobraćaj iz pravca Bosne i Hercegovine na graničnim prelazima u Trbušnici i Malom Zvorniku, a na vakcinaciju u Srbiju uputili su se građani Sarajeva, Mostara, Foče i Brčkog. Novica Kojić, Televizija Pink.